U nedelju 25. decembra tekuće godine na Materice svetu arhijerejsku liturgiju u Krupnju služit će njegovo preosveštenstvo episkop Šabački gospodin Jerotej. Od 24. decembra tekuće godine, pored svakog novog automobila koji se prodaje u Srbiji, bit će i podaci o njegovoj potrošnji i emisiji ugljen dioksida, takozvani energetski pasoš, rekao je pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Mirko Koković. Koković je rekao da je postavljanje ove zvanične oznake ekonomičnosti obaveza svakog prodavca vozila i objasnio da se odnosi samo na nove automobile. Podaci će biti na levom bočnom prednjem staklu ili najdalje pola metra od vozila. Koković je rekao da je energetski pasoš za vozila deo obaveze Srbije povodom pregovaračkog procesa za pristupanje Evropskoj uniji. Najavio je da će na internet sajtu agencije biti javna lista najekonomičnijih modela automobila koji se prodaju u Srbiji kako bi se prodavci nadmetali po tim kriterijumima. Novogodišnje praznike Biblioteka Politika Krupanj obeležit će 28. decembra tekuće godine u 19 časova predstavom koja predstavlja kolaž glume i omiljenih pesama Tome Zdravkovića i njegove velike ljubavi Silvane Armenulić. Kako je broj gledalaca ograničen zbog radova na velikoj sali, predstava koncert se održava u suženom prostoru čitaonice. Zato vas Biblioteka Politika poziva da među prvima obezbedite sebi mesto. Ulazi slobodan. Učestvuju Aleksandra Saška Padrov, Dragoljub Kovačević, Zoran Kovačević, Saša Zorkić i Vladimir Balaščak. Prema popisu stanovništva sprovedenom u oktobru tekuće 2022. godine u opštini Krupanj, kako kažu u Republičkom zavodu za statistiku, ima manje stanovnika za oko 2726. Naime, u popisu stanovnika iz 2011. godine u opštini Krupanj živelo 17.285 stanovnika, a prema novom popisu u opštini Krupanj živi 14.569. Ukupan broj popisanih domaćinstava je 4.974, a broj popisanih stanova iznosi 7.367. Kako se bliže novogodišnji praznici, kao i svake godine, češće se čuju odjeci petardi. Malo ko zna da pored životinja pucnji smetaju i deci i osobama sa smetnjama u razvoju, a naročito onima sa autizmom. Zbog toga je Biljana Nešić pokrenula akciju Stop petardama, koja je izazvala veliku pažnju na društvenim mrežama. Biljana Nešić je majka 13-godišnjeg dečaka sa autizmom koji loše podnosi buku koju stvaraju petarde i ostala pirotehnika. Navodi da je ovu akciju pokrenula prvenstveno iz ličnih razloga, ali i da bi osvestila druge ljude o lošem uticaju petardi na osobe sa smetnjama u razvoju. Ona plakatama želi da apeluje na ljudsku empatiju i da se oni koji vide plakat zapitaju da li petarde možda smetaju onom malom sa drugog sprata ili komšinici iz susednog ulaza, a da ljudi koji prepoznaju važnost te plakate dalje dele i lepe. Akcija Stop petardama se raširila širom Srbije, a na ulazima zgrada se mogu videti posteri sa porukama ne bacaj petarde, uživaj u proslavi praznika, ali dozvoli i meni da uživam. Biljana Nešić kaže kako nije očekivala ovoliki odziv i da su ljudi jako angažovano pristupili akciji štampanju i lepljenju plakata. Ona dodaje da se na njenom Twitter nalogu mogu pronaći lokacije gde se posteri mogu fizički podići u Beogradu, Pančevu i Novom Sadu, kao i da su pojedinci i organizacije mimo nje počeli da lepe plakate u Pirotu, Smederevskoj Palanci, Kraljevu, Somboru, Sremskoj Mitrovici i Bačkoj Palanci. Akciji se također pridružio i Deleze Srbija, a plakati Stop petardama mogu se naći u svim Maxi Tempo i Shop and Go prodajnim objektima. Osnovna škola Borivoje Žamilojević u Krupnju 22. decembra obeležila je svoj dan. Publika je bila u prilici da uživa u svečanoj priredbi u kojoj su učenici ove škole pesmom, recitovanjem, glumom, sviranjem pokazali svoje talente i umeće. Pogledajte delić atmosfere sa njihove proslave.
Turist Info Centru održana druga panel diskusija povodom jubileja fudbalskog kluba Rađevac. Tema ove večeri bila je Rađevac danas. Učesnici panela bili su Zoran Pajić, bivši igrač i trener, Miroslav Miku Živanović, bivši igrač i funkcioner kluba, Dragan Nedić, profesor fizičkog vaspitanja i bivši trener i Siniša Živković, član upravnog odbora fudbalskog kluba Rađevac. Poštovani učesnici, dragi gosti, predstavnici medija, dobro večer, drago da vas ponovo vidim. Želim da izrazim veliko zadovoljstvo uspehom prvog panela i reakcijama koje je izazvao, što je i bio cilj projekta. Želim da se zahvalim svima što ste danas prisutni. Dobro, pitanje je, danas kad smo pričali malo o ovom tema, rekao si mi laka pitanje, ovo je mnogo teško pitanje. Teško pitanje, ima mnogo razloga zašto je to tako kako jeste, zašto je to nekad bilo, ovdje prošli put ste pričali kad utakmica u Valjevu, ja se toga ne sjećam, ali volim to da čujem, da slušam kad je ceo klub otišao u Valjevu utakmicu, to su neke stvari koje i ovdje klub srpske lige treba da ima. Ja znam s kim se da pričam, Čača, sve da ne treba više pričati. Otprve. Što se tiče klub Liga, sad ja to pozdravljam. To je ok, to je možda nerealno, nemam i domaći igrači to ne mogu da pokriju. Ja sam za domaći igrače, ali oni ne mogu, trenutno oni ne mogu da odgovore ovo što postoji. Malo i na naših igrača. U publici često čujete u vezi našeg igrača, to se često čuje, publika to traži, želi da vidi, strance ona ove pozdravlja, ok, ali želi naši igrač. A što se tiče same, ono malo pre si rekao, ko voli, ko podržava, taj uvek tu, nema tu šta, ja ne znam šta bi mogla tu da dodam, baš onaj. Ja znam, kako u drugoj ligi isto, znači Rađevac kad igram, znači dolazi onaj ko voli i bez obzira. Šta može da se uradi da bi se ti veterani možda privukli klubu, svakako mogu onaj ko nešto da... Šta mogu da... Pa svakako treba naći neki način i pristup ljudima. Na 21. redovnoj sednici Skupštine opštine Krupanj održanoj u četvrtak 22. decembra usvojen je budžet za 2023. godinu u ukupnom iznosu od 722.934.072 dinara. U svom obraćanju predsjednik opštine Ivan Isajlović naveo je da je usvojeni budžet razvojnog karaktera i da su prioriteti kojima su se rukovodili u raspodeli budžetskih sredstava odnosili pre svega na nastavak infrastrukturnih projekata i velikih turističkih projekata poput Mačkovog kamena. Značajan novac izdvojen je za vanredne situacije, subvencije za poljoprivredu, socijalnu pomoć i podršku porodicama i deci. Kada su u pitanju odluke i rješenja donete na istoj sednici, data je saglasnost na projekat za nabavku korišćenog kamiona kipera sa opremom za čišćenje snega i javno preduzeću Put Krupanj. Ovo rješenje stupit će na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenom listu opštine Krupanj. Božićni turnir, mesnik zajednica opštine Krupanj u malom fudbalu. Ko će biti šampion opštine Krupanj? Pozivaju se svi zainteresovani da se prijave na broj telefona 064-59-80363. Kotizacija za seniore iznosi 10.000 dinara. Ujedno će se održati i turnir i za mlađe selekcije, kadete, pionire i petliće. Kotizacija za njih bit će besplatna. Prijave za turnir do 31. decembra tekuće godine. Turnir će se održati od 2. januara do 8. januara 2023. godine. Ulaz za sve besplatan. Organizatori Turističko-sportska organizacija opštine Krupanj, Sportski savez opštine Krupanj i Kancelarija za mlade pod pokroviteljstvom opštine Krupanj. Božićni turnir, mesnik zajednica opštine Krupanj u malom fudbalu.